Direktor AMB-a Dejan Vukšić dostavio je specijalnom tužilaštvu krivičnu prijevu protiv svog prethodnika Dejana Peruničića, u kojoj se navodi da je više sveštenika Srpske pravoslavne crkve bilo pod mjerama tajnog nadzora od 29. decembra 2019. godine, kada su širom Crne Gore počele litije protiv tada usvojenog zakona o slobodi vjeroispovijesti. Prislučkivanje, tvrdi Vukšić, trajalo skoro do parlamentarnih izbora 2020. tačnije do 27. augusta. Vukšić je televiziji vijesti potvrdio da je podnio prijavu proti Peruničića, ali i nepoznatih osoba i to zbog zlupotrebe službenog položaja. Agencija je u proteklom periodu sprovela niz aktivnosti u cilju prikupljanja podataka koji bi mogli biti od uticaja na potvrđivanju ili odbacivanje indicija da je u AMB u u periodu od 29.12.2019. do 27.8.2020. godine vršena primjena metode tajnog nadzora nad elektronskim komunikacijama u odnosu na više lica za koje nije postojala odluka predsjednika Vrhovnog suda Crne Gore o obravanju primjene ove mjere tajnog nadzora. Vukšić tvrdi da za svoje sumnje ima dokaze. Agencija je pronašla više hiljada dokumentata iz kojih proizilazi osnov sumnje da je prijavljeni Peruničić izvršio predmetno krivično dijelo gdje treba utvrditi ko je bio krajnji konzument navedenih materijala i da li su postajali nalogodavci za izvršenje krivičnog dijela koje je prijavljenom stavljeno na teret. Protiv Peruničića su već podignute tri optužnice zbog zlupotrebe službenog položaja. U posljednjoj iz Marta tereti se za nezakonito prisluškivanje funkcionera i aktivista Demokratskog fronta u hotelu Palas u Petrovcu 2020. godine. Od ranije mu se sudi za optužbe da je u vrijeme njegovog mandata prisluškivao bivšeg glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića, a u drugom slučaju da je uz pomoć bivšeg agenta MB Srđe Pavićevića nezakonito snimao i pratio funkcionere DF-a, Demokrata, smp i ujedinjene Crne Gore, bivšeg premijera Zdravka Krivokapića i mitropolitan Filohija i nekoliko novinara.